U Ekonomsko-trgovinskoj školi Tuzla održan je školski sajam preduzeća za vježbu. Preduzeće za vježbu je nastavni predmet kojeg u trećem razredu imaju ekonomski i poslovno-pravni tehničari u okviru praktične nastave. Sajam na najbolji mogući način povezuje sve ono što učenici na časovima ekonomske grupe predmeta nauče sa praksom, odnosno sa stvarnim životom. Takmičili su se učenici iz 12 škola sa područja Tuzlanskog kantona. Larisa Ćustendil, direktorica u javnoj ustanovi Srednja ekonomsko-trgovinska škola Tuzla. To su sve škole koje obrazuju ekonomske i poslovno-pravne tehničare. Dakle, ti učenici imaju po nastavnom planu i programu predviđeno kao predmet preduzeće za vježbu u okviru predmeta praktična nastava. Preduzeće za vježbu je zaista nešto što krasi njihove nastavne planove i programe, nešto što na najbolji mogući način povezuje sve ono što oni nauče iz predmeta ekonomske grupe pa i ostalih predmeta sa praksom, odnosno sa stvarnim poslovnim životom. Dakle, ne možemo reći da je ovo sad neka smotra šarenila, ovo je jedno vrlo ozbiljno takmičenje naših mladih poduzetnika. Djeca se ovdje takmiče u više kategorija, tako da ćemo imati i više pobjednika, odnosno za svaku kategoriju ponaosob, ali i u ukupnom plasmanu. Kategorije za koje se i stručni žiri, a i svi gosti poduzetnici izjašnjavaju su sljedeće. To je sam vizuelni identitet preduzeća, izgled štanda, kao i komunikativnost učenika takmičara sa poslovnim partnerima. Prema riječima profesorice Vilme Bašić, osim što je školski sajam edukativan, njega krasi i druga komponenta, to je međusobno druženje učenika. Mentor sam preduzeća za vježbu Biomed, to je preduzeće za vježbu ekonomsko-trgovinske škole iz Tuzle, koje je pobjedilo na školskom takmičenju preduzeća održanom u ponedjeljak 27. i kao pobjednici stvorili su se uslovi da prisustvujemo ovom kantonalnom takmičenju, a ujedno smo i domaćin ovog takmičenja. Šta je preduzeće za vježbu? To je simulacija, mi simuliramo rad realne firme. Radimo s djecom od samog početka, od poslovne ideje, preko izrade biznis plana, poslovanje, izrada web stranica, trgovanje i na kraju kao šlag nam je ovaj sajam kojem se učenici najviše raduju. Po meni ovaj sajam je edukativan naravno, ali ima i svoju drugu komponentu, a to je druženje, upoznavanje učenika međusobno sa cijelog kantona i vjerujte da učenici jako vole ovaj način nastave, učimo ih kreativnosti, razvijaju poduzetnički duh, a nemaju klasičnu nastavu u kontekstu da sjede ispitivanje, nego pokazuju svoje sposobnosti i oni to jako vole. PZV, preduzeće za vježbu, je znači simulacija znači pravog preduzeća, radimo sve što bi radilo preduzeće. Naučili smo znači kako da narudžbence znači popunjavamo, kako da fakture ispunjavamo, kako da platni nalog znači podnesemo i dosta još toga. Naučili smo kako praviti reklamni materijal, koji su to reklamni materijali i knjiženje također se radi. Prema riječima direktorice Ćustendil, na sajmu je prisustvovao veliki broj poduzetnika, bivših učenika ekonomsko-trgovinske škole, koji potvrđuju da je znanje koje su stekli u školi njima poslužilo da postanu dio privrednog života u našoj državi.